Polaganje veneca i cveće na spomenik Predragu Boškoviću Pavlu u Pirotu je tradicionalno obeležen 4. jul, Dan borca. Iako više nije u zvaničnom kalendaru državnih praznika, u Pirotu se ovakvim komemoracijama prisjećamo svih stradalih, ali i učesnika Drugog svjetskog rata, čulo se na skupu. 4. jula 1941. godine u Beogradu ispred Ribnikarove kuće je održana prva, najvažnija istorijska sednica Politbiroa Komunističke partije Jugoslavije, na koje je doneta odluka o ustancima u Jugoslaviji. U skladu sa tim, i to je praktično temelj i početak svih ustanaka u bivšim republikama. Pokretač svih revolucionarnih aktivnosti su praktično tada i počele. Između ostalog, na osnovu toga je došlo i do prvog ustanka u Srbiji na čelu sa Žikicom Jovanovićem Špancem u Beloj crkvi. On je sa svom ekipom, svojom grupom praktično prvi započeo i time je ustanak u Srbiji praktično započeo. Ovaj praznik danas u Srbiji proslavljaju organizacije poput Subnora i srodnih organizacija. Subnor Srbije sa svim gradskim, opštinskim i pokrajinskim odborima nastavio sa obeležavanjem i time sprečio najveću sramotu da uništavamo ono što je bilo najvrednije i time smo tada ponizili žrtve i porodice onih koji su dali svoje živote u Drugom svjetskom ratu. Venci i cveći položili su članovi gradskog odbora Subnora, predsjednica Skupštine grada Milana Dimitrijević sa saradnicima, članovi glavnog odbora Socijalističke partije Srbije i potomci, poštovaoci istorije žrtava koje su stradale za slobodu u najvećem stradanju čovečanstva u 20. veku.